Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga u saradnji sa emisijom o poljoprivredi Agrojug organizuje savjetovanje IPART na jugu. Teme koje će biti obrađene na savjetovanju su novine u IPART 2 programu i pravilnici za akreditovane mere u okviru programa. Aktualni IPART poziv za meru 1, investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, naučene lekcije i savjeti prilikom sprovođenja IPART 2 programa. Na savjetovanju će učestvovati Slobodan Živanović, rukovodilac grupe za programiranje mera za unapređenje konkurentnosti i lokalnog ruralnog razvoja, i Todo Terzić, savjetnik u grupi za programiranje mera za unapređenje konkurentnosti i lokalnog ruralnog razvoja iz sektora za ruralni razvoj Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Savjetovanje će se održati u petak 18. oktobra u Velikoj sali Regionalne privredne komore Niš, Dobrička 2, u 11 časova. Zainteresovani za učešće na sastanku mogu se prijaviti na e-mail adresu marko.vasic@pks.rs.